Brašno je isporučeno Crvenom krstu opštine Šamac u skladu sa ranije donesenom odlukom Vlade Republike Srpske da se najugroženijim građanima u Srpskoj na raspolaganje stavi roba koja je interventno nabavljena u prethodnom periodu. Mi u Šamcu smo dobili 8 tuna i 50 kilograma. Dio tog brašna smo dali udruženju penzionera da podijeli ljudima sa najnižim penzijama koji žive sam, koji su ugroženi, koji nemaju dovoljno primanja. Ostali dio ćemo mi da podijelimo po spiskovima od Centra za socijalni rad s kojima imamo jako lijepu saradnju. Spiskove su pravile u mjesnim odborima na terenu i oni najbolje znaju ko su penzioneri i sa niskim primanjima. Podijelili smo 160 vreća brašna, podijelili smo znači 4 tone brašna. To je značajna pomoć za 76 penzionera na području opštine Šamac. Crvenom krstu Šamac više puta mjesečno za pomoć se obraćaju stara lica koja nemaju prihode, ali porodica u teškom materijalnom položaju. Potrebna im je hrana i odjeća, a povremeno pitaju i za novčanu pomoć. Volonteri ove organizacije često su na terenu. Također mi imamo projekat kućne njege sa Švicarskim Crvenim krstom. Tu radimo ljudi određeni korisnici plaćaju dijelom plaća opština, dio Švicarski Crveni krst, a postoje i domaćinstva, odnosno osobe kojima idemo volonterski odrađujemo, obilaze ih naše njegovatelji. Radulovićeva poručuje privrednicima iz šamačkog kraja da pomognu i naglašavaju da će svaka donacija biti uručena onima kojima je najpotrebnija.